On misli za dva dana napravi biznis. A za sedam biti milionir. Ne može. To ne može. I to ne može svi da shvati. Opterećen smo tim reklamama izvana, gdje je ono američki san koji je neko nešto potrefio, pa je to bum napravilo i tako dalje, ali ti je bumova malo. A svi hoće da, pa onda bi svi lutrio to da ide tako, svi bi lutriju kupovali, ne bi niko radio, sam bi lutriju dobivao.